I sad kad posmatramo kako svijet reaguje, sad je neki rat opravdan, a neki je neopravdan. Negde je e, ovaj... Negde nije časno da se umješaš da se, ne, da se neki deo odvoji, a negde je časno bilo da se umješaš da se neki deo odvoji. Mi prosto imamo e, ugao, potpuno je rast ugao gledanja i zato smatram da je ono što sigurno strada u ratu, to je istina I to su neka načela i to su neki principi. To strada u ratu. Ja se šalim, ima ona poznata uzrečica kaže ne puca Gavrilo, pucaju principi.